Dok rastu julske temperature uzavrela u Semberiji priča oko ovogodišnjih otkupnih cijena hljebnog žita, koje su objelodanjene nakon žetve i predaje roda. Da ona bude 0,43 feninga, znači da jednostavno sve ono ispod toga nismo u teškom gubitku, imamo kvalitet, imamo prinos pšenice nekih za osnovu prošle godine manje od 25% zasijano, ali eto sad imamo prinos, imamo kvalitet, imamo sve, ali nemamo cijenu. Ovaj sastanak je na inicijativu Udruženja sela Semberije i Majevice sazvao predsjednik Skupštine grada. Aleksandar Đurđević podsjeća da je Skupština iz godine u godinu povećavala amandmanima budžet za podršku poljoprivredi, te ističe da je i u narednom periodu potrebno više novca usmjeriti u ovaj sektor. Neki moj prijedlog je bio da već u toku sutrašnjeg dana sazovemo sjednicu Komisije za poljoprivredu i selo u Skupštini grada, dakle formalno sjednicu te komisije i da prvo usvojimo zaključke koji se odnose na ono što je nadležnost Skupštine grada i šta Skupština grada može. Skupština grada usvaja budžet grada, Skupština grada usvaja program o raspodjeli sredstava koja se koriste za podsticaj proizvodnje. U tom smislu mi ćemo tražiti da se obezbijede dodatna sredstva za podsticaj poljoprivredne proizvodnje. Da se ponuđena cijena od 35 do 36 feninga po kilogramu ne uklapa u proizvodne troškove, kažu u Komisiji za poljoprivredu i selo Skupštine grada. Predlažu da limit podsticaja za pšenicu sa lokalnog nivoa bude pomjeren sa 3.000 na 6.000 maraka. Prošle godine za 10 feninga podsticaja po kilogramu otkupljene pšenice bio iznos od 1.670.000. Tada su bili mnogo manji prinosi, sada i limit je bio 3.000. A sada su prinosi dosta bolji i dosta kvalitetnija pšenica. Da se promijene limiti, sigurno bi trebalo 2,5 miliona maraka. Mislim za gradsku upravu i za budžet od 74 miliona, kako sama gradska uprava kaže, mi smo poljoprivredni kraj, moramo pomoći poljoprivrednim proizvođačima, mislim da je to zanemarljivo za gradsku upravu, gradonačelnika i odjeljenje za poljoprivredu. Ukoliko ne dođe do konkretnih rješenja i razgovora svih nadležnih o stanju u ratarstvu, poljoprivrednici poručuju da drugog rješenja nemaju nego da izađu na ulice. Ako dogovora ne bude, prinuđeni su, kažu, i da predatu pšenicu preuzmu iz silosa. Vidim da je i oko ovih 5 do 10 feningi koje lokalna zajednica i gradonačelnik predviđaju, oko toga je problem oko limita, znači mnogi su problemi i mi tražimo da sjedimo u prvi mah da se razgovara i ovdje treba, ipak je ovo Semberija najveća žitnica Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i treba da dođu svi da razgovaramo po tom pitanju. Sastanku koji je održan u Centru za kulturu Semberija nisu prisustvovali predstavnici SDS-a i PDP-a u Skupštini grada Bijeljina.